posljednjem videu smo napustili Voyager sonde u momentu kada su im se završavale primarne misije, a to je bilo ispitivanje gasovitih planeta u našem sunčevom sistemu. Voyager 1 je uslikao čuveni portret sunčevog sistema 1990. godine, nakon čega je kamera na sondi isključena kako bi se čuvala energija za buduće naučne eksperimente. U međuvremenu, sestrinska sonda Voyager 2 je napuštala Neptunov sistem i sonda se pripremala za dugačko putovanje ka međuzvezdanom prostoru. Na ovim sondama, pored naučnih instrumenata, nalaze se i zlatne ploče na kojima su poruke čovečanstva za vanzemaljski život. Dobrodošli na kanal posvećen nauci astronomije, Gravitacioni manevar. Vidjet ćemo šta se dešavalo sa sondama tokom produžene faze svojih misija i istražit ćemo šta se sve to nalazi na čuvenim zlatnim pločama koje su krasile ove sonde. Već 1994. godine, Voyager 2 je imao priliku da učestvuje u posmatranju jednog od najspektakularnijih događaja u našem sunčevom sistemu, kojem je čovečanstvo ikada prisustvovalo. Kometa Schumacher-Levy se kretala ka direktnom sudaru sa planetom Jupiter i Voyager 2 je bio u idealnoj orijentaciji da posmatra taj događaj. Naučnici su se nadali da će uspjeti da snime moment udara sa toliko velike udaljenosti i sonda je okrenula svoje instrumente ka Jupiteru. Pomoću instrumenta za detektovanje ultraljubičastog zračenja i instrumenta za detektovanje radiotalasa, sonda je posmatrala Jupiter, ali nažalost, instrumenti nisu bili dovoljno senzitivni da detektuju udar. Voyager sonde su se kretale ka međuzvezdanom prostoru i sljedeća meta obe misije je bilo detektovanje heliosfere, odnosno regije u svemiru gde se susreću čestice emitovane sa Sunca sa česticama iz međuzvezdanog prostora. Tokom 2003. godine, naučnici su objavili rad gde su tvrdili da je Voyager 1 ušao u oblast gde soleni vetar putuje subsoničnom brzinom. Usled kvara na uređaju koji meri solarne čestice, ovaj rezultat nije mogao biti potvrđen. Tek godinu dana kasnije, konsenzusom je utvrđeno da je Voyager ušao u ovu zonu krajem 2004. godine. Tokom 2006. godine, i Voyager 2 je imao problem sa instrumentima. Sonda je pogrešno protumačila komandu i uključeni su grejači na magnetometru. Ovaj incident je uništio taj senzor i naučnici su ostali bez važnog instrumenta koji bi bio veoma koristan u budućim eksperimentima. Tokom 2007. godine, Voyager 2 je ušao u oblast subsoničnog solarnog vetra, koji je 4 godine ranije detektovao Voyager 1. 2012. godine, Voyager 1 je postao prva letelica koju čovjek napravio koja je ušla u međuzvezdani prostor. Na ovom grafiku možemo vidjeti povećanje kosmičkog zračenja, što je nagoveštavalo da je sonda ušla u međuzvezdani prostor. Dodatni eksperimenti su potvrdili tu tvrdnju, što možemo vidjeti iz rezultata detekcije čestica solarnog vetra koje su naglo opale. Voyager 2 je prešao u međuzvezdani prostor 6 godina nakon Voyager 1, tokom 2018. godine. Po uzoru na pionir sonde, koje su na sebi nosile ploče sa slikama muškarca i žene, naučnici su odlučili da na Voyager sonde postave zlatne diskove sa porukama čovečanstva. Na ovim diskovima se nalaze zvuci sa naše planete, preko 100 fotografija, kao i pozdravi na 55 jezika, među kojima je i srpski jezik. Želimo vam sve najlepše sa naše planete. Pozdrav na srpskom jeziku je izgovorio izvesni Mihajlo Smiljanić, čiji glas će zajedno sa ostalim porukama putovati svemirom narednih milijardu godina. Voyager 1 je trenutno udaljen od Zemlje 150 astronomskih jedinica, a Voyager 2 125. Astronomska jedinica je mera udaljenosti i predstavlja udaljenost između Zemlje i Sunca, što je otprilike oko 150 miliona kilometara. U narednih 300 godina, Voyageri će stići do teoretskog Ortovog oblaka, odakle potiču komete koje posećuju naš Sunčev sistem. Za otprilike 40.000 godina, Voyager 1 će proći pored zvezde Gliese 445 na udaljenosti od 1,6 svetlosnih godina, a Voyager 2 će proći pored zvezde Ross 245
za otprilike 42.000 godina na udaljenosti od 1,7 svetlosnih godina. Ukoliko neka inteligentna civilizacija pronađe ove sonde i njihove ploče, na njima će videti neke od ovih fotografija i zvučnih zapisa sa naše planete. A danes lu šulmu. Taikong ben ju. Nin ho. Milí přátelé, přejeme vám vše nejlepší. Hello from the children of planet Earth. Želimo vam sve najlepše sa naše planete. Hvala što ste gledali ovaj video. U sljedećem videu ćemo se baviti sudarom komete Schumacher-Levy sa planetom Jupiter. Ovaj sudar nam je pokazao koliko je svemir opasno mesto za život. Prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav!